Ovogodišnji sajam okupio je oko stotinak domaćih i stranih kompanija čiji su pogoni i predstavništvo u industrijskoj zoni na teritoriji opštine, ali i iz drugih krajeva zemlje i regiona. Opština Stara Pazova uspela je da stvori povoljno poslovno okruženje koje su prepoznale mnoge velike kompanije, kako domaće, tako i inostrane, istakao je prvi čovek opštine. Sledeći veliki projekat koji će biti veoma značajan za razvoj privrede u narednom periodu jeste spajanje dva autoputa van naseljenih mesta, odnosno sa ove petlje koju sam pomenuo do petlje Šimanovci. Izgradnjom puta van naseljenih mesta mislim da ćemo doprineti još većem i još boljem razvoju naše privrede. Danas u ovom kraju posluje više od 100 stranih kompanija, oko 1000 preduzeća i više od 3000 preduzetnika. O ovakvoj privrednoj slici doprinosi postojana i kontinuirana saradnja opštine i Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga, koji su domaćini ovogodišnjeg sajma. Ono što je jednako važno kao privlačenje investitora je i unapređenje domaće privrede. A tome služe ovakve manifestacije, da se region predstavi sa svim svojim bogatstvima kojima raspolaže. Gosti sajma su predstavnici rumunskog grada Drobeta Turni Severin, čiju delegaciju predvodi gradonačelnik Marius Krecius. Grad Drobeta Turnu Severin, koji se nalazi u Rumuniji, je poput staropazovačke opštine poznat po privredi. To je grad sa sedištem nacionalnih energetskih kompanija, takođe je poznat po razvoju mašinske industrije, brodogradilišta i drugih grana privrede. Prepoznali smo staropazovačku opštinu kao dobrog prijatelja sa kojim je važno razmeniti iskustva i znanja u cilju daljeg razvoja privredne klime u okruženju. Sajam se održava 26. i 27. septembra od 10 do 19 časova. Ulaz je besplatan, a jedna od značajnijih pratećih manifestacija je sajam zapošljavanja, koji će se održati drugog sajamskog dana od 11 do 13 sati, u okviru kojeg će oko 20 kompanija ponuditi do 250 radnih mesta.